U svemiru postoje dve osnovne sile i vrste uma koje možemo nazvati red i haos. Sve pojave su mešavina ove dve energije, a nijedna od njih nije apsolutno istopolna. Šta je muzika, njen zvučni izraz, njena uloga u našem životu, pod pretpostavkom da je iskreni prikaz duševnog stanja muzičara? Muzika je igra reda i haosa prikazana zvukom na estetičan način, iako pojam estetike nije jasno određen. Ukoliko red bude prejak, bit će ugušena sloboda, a ukoliko haos prevlada, izgubit će se oblik i zakon. Dakle, muzika nas uči kako da živimo i mislimo. Muzika treba imati ulogu psihoterapije, što znači da treba stvarati uravnotežena stanja duše. Međutim, muzika treba otvarati i neotkrivene oblasti uma, te time proširivati svest o bitku, što znači da ona pomera granice shvatanja sveta. Ona slika duh vremena, deluje na širu javnost i tako je uvodi u novo vreme, ali je može odvesti u bilo koja vremena. Sve tri oblasti muzike, ritam, harmonija, melodija, sadrže elemente reda i haosa. Ove oblasti nam veoma vidljivo prikazuju uzroke ljudske patnje, vidljivije od nauke i filosofije, jer je muzički temeljniji, intuitivniji i neposredniji. Zvučna stanja prikazana na muzički način krajnje jasno prikazuju kvalitet života. Jednostavno rečeno, muzika je savršeni jezik. Savršenost takvog jezika se ogleda u činjeničnosti da ona nema potrebe za prevođenjem, jer je muzika univerzalno značenje zajedničko čitavom čovečanstvu, što sa govornim jezikom nije slučaj. Red i haos se mogu izraziti i matematikom, ali ne i njihova duševna bit. Tipična muzika reda je evropska klasična muzika, dok je džez, indijske rage i orijentalna klasična muzika primer ravnoteže prirode reda i haosa. Područje haosa u muzici je najvidljivije u slobodnom takozvanom free jazzu, gde se konačno muzika pretvara u raspad svakog zvučnog obličja. Takva zvučna stvarnost nam pokazuje šta nas može snaći u ovom svemiru i u sopstvenom mozgu, jer i to je moguće u prirodi. O redu i haosu u muzici se može najiscrpnije doznati proučavanjem šamanskih praksi, budući da klasična nauka još uvijek ne uspeva da izađe iz ideoloških zamki umnih procesa. Kvantna teorija bi mogla imati veći uvid u ovu oblast ukoliko bi se njome pozabavila. U Srbiji još uvijek nema izlaganja o tradicionalnim muzičkim obredima kao društvenoj psihoterapiji. Igranje kola i ritualni trans poput Rusalija su radnje koje imaju za suštinski cilj uravnoteženje uma zajednice i pojedinca, a je iskorak iz svakodnevne svesti. Ovi obredi su postupci dovođenja energije reda i haosa u stanje podnošljivog ili ekstatičnog življenja. Zapravo su ove radnje saborni šamanski rad, pa je moj pristup muzici šamanski. Muzičar je čarobnjak koji se igra silama reda i haosa kako bi popravio nedostatke sopstvenog i života drugih pripadnika društva, manje ili više uspešno, zavisno od svoje sposobnosti. Ovo važi sve dok se muzičar bavi iskreno svojim radom i dok svoj rad nije stavio u upotrebu muzike za zgrtanje novca po svaku cenu. Ukoliko je ovo drugo slučaj, tada muzičar nanosi štetu po duševno zdravlje sebi i publici, ili rečeno jezikom azijske psihologije stvara lošu karmu.